Jučerašnje nevreme izazvalo je ogromne štete na infrastrukturi, poljoprivrednom zemljištu i stambenim objektima, ali najveći problem je što zbog ogromne količine mulja građani Ivanjice nemaju redovno vodosnabdevanje. Slavine su već suve u višim predelima opštine, a kakva će situacija biti u narednom periodu zavisi isključivo od vremenskih prilika. I pored dodatnih napora zaposlenih na gradskom vodovodu, fabrika za preradu zbog ekstremno loših uslova radi smanjenim kapacitetom. 20 dana imamo problem što se tiče vodosnabdevanja, to jest prerade vode, jer radimo na pola kapaciteta. Zbog ovih obilnih padavina svaki dan su imali problem sa samom preradom vode, i međutim juče je nastao veliki problem jer bukvalno iz pravca Kumanice je išlo blato, nije išla voda. I sami ti su morali da zatvorimo postrojenje na par sati. Iz tog razloga su viši delovi grada osjetili to da nema vode. Jednostavno, bukvalno svi rezervari su nam prazni. Trenutno sada upravo su pokrenuli opet što se tiče samo postrojenja i nadamo se da ne bude opet neki promjena u vremenu, neki padavina, da nas opet inače u suprotnom sve bi trebalo da se stabilizuje, ja se nadam u toku ovoga dana. Ovom priliku moram da apelujem na građane da budu savjesni što se tiče potrošnje vode. Dok nam se situacija ne stabilizuje, nama treba otprilike 2-3 dana stabilnog vremena da bi doveli vodu u normalne tokove. Ali ako se ova situacija nastavi, sigurno će u tom slučaju u viši krajevi bi sigurno imali malo više problema. Sigurno 2 dana bi bili bez vode, a možda bi se prenijelo na niže krajeve Ivanjice. Ovo je već od 5. maja kako su bile velike, kako smo proglasili vanrednu situaciju. Ovo što ja znam, što mi kolege kažu, da nisu imali ovakvu situaciju, da ovoliko dugo traje što se tiče vremena. Imali su po par dana, ali da već 20 dana neprestano imamo isti problem i da ne možemo da dođemo u normalne uslove da rada. To se nije dešavalo, a najavljuju i naredni par dana će isto ovako biti, tako da ćemo se truditi da prevaziđemo ovu situaciju. Zamenik predsjednika opštine Ivanjica Momčilo Mitrović kaže da postoji verovatnoća da vanredna situacija bude proglašena na području čitave opštine Ivanjica. Posle velikih poplava 5. maja proglasili su vanrednu situaciju u 4 mesne zajednice. Juče smo na novoj sjednici štaba za vanredne situacije gdje smo podnosili izveštaj, gledali šta smo uradili, šta sve moramo još da uradimo, proglasili smo vanrednu situaciju još 4 mesne zajednice. To su mesne zajednice Bratljevo, Luke, Osonica i Međurečje. Međutim, sinoć smo imali također veliku količinu padavina koja je napravila ogromnu štetu na teritoriji cele Golije, najviše misleći na Pridvoricu, Deviće, Brusnik i Ostatiju. Tako da ćemo danas sazvati štab, proglasiti vanrednu situaciju u te 4 mesne zajednice, a postoji verovatnoća da ćemo proglasiti na teritoriji cele opštine Ivanjica. Ono što nam donosi proglašenje vanredne situacije jeste samo jedna brža procedura da ljudima omogućimo prilazak kućama, malinjacima koji se još uvek i po ovakvoj godini beru, pošto vam mogu reći da imamo neprohodnih puteva u golijskim selima, da su ljudi odsečeni od sveta, da potoci i dalje idu putevima, da je izneto mnogo ila, blata i kamenja. Srećom pa raspusti u toku, nemamo đačkog prevoza, inače bismo bili u problemu sa samim funkcionisanjem tih ljudi gore. Što se tiče putne infrastrukture, same u srcu Golije gdje imamo problema, poslali smo sve raspoložive mašine na teren, bez procena komisije, na poziv predsjednika mesnih zajednica i meštana, sve što su imali mekanizacije, angažovali smo juče tokom popodnevnih sati, danas su također na terenu i rade. Što se tiče same procene štete, izaći će komisija, mada je šteta najveća naneta na putnim pravcima, pričam o Goliji. Trenutno nam je veći problem vodosnabdevanja opštine Ivanjica, koje polako, nadamo se da sve slavine neće presušiti u Ivanjici, da ćemo stabilizovati stanje naredna 2-3 dana, ali ono što mogu reći, nadamo se da neće biti padavina, da će moći to da uradimo. Koliko bude još padavina, koliko bude blato, ilo doneto u sam vodovod ovdje gdje se nalazimo za preradu, imat ćemo ogromnih problema. Ono što je naš zadatak jeste, ali ne u ovoj godini, jer ne možemo stignemo u sljedećoj godini da se uradi pretretman vode da bismo ovakve situacije sprečili, da bi građani Ivanjice mirno spavali i mogli da se normalno vodosnabdevaju i u lošim vremenskim uslovima.